Marija, Jelena, Milica, Sanja, Ivana samo su neka od imena hrizantema čije je vlasnica Jasmina Milić. Ljubav prema cveću je, kaže, nešto sa čime se čovek rađa. Hrizantema se sadi krajem maja, to se od reznicu malo sadi, onda se šiša za jedno 15 dana, 20 se šiša. Znači ona kreće od maja meseca, septembra počne da cveta. Pored hrizantema proizvodim, već 5 godina se bavim proizvodnjom cveća, proizvodim sve baštansko cveće. Znači petunije, milovanke, bombonicu, ciklamu, primulu, sve to proizvodimo. Sedam članica udruženja klastera cveća Pirotska ciklama na gradskom trgu izložilo je, pored hrizantema, sobne biljke, ukrasne biljke i razno zelenilo. Do sada su učestvovale na mnogobrojnim sajmovima i izložbama, a u planu je omasovljenje članstva i proširenje saradnje sa drugim udruženjima. Ovo je sad treći sajam ove godine. Planiramo i naredne godine i da proširimo, na primjer, da idemo za Dimitrovgrad, Belu Palanku, Babušnicu, sad zavisi kako se budemo dogovorili sa njihovom opštinom i da se više reklamiramo. Sugrađanke rado kupuju cveće, ali manje u odnosu na prethodne godine. Cene hrizantema unazad 5 godina kreću se od 100 do 200 dinara.